Nalazimo se u centru Stare Pazove gdje se betoniraju podrumski zidovi na stambenoj zgradi sa 68 stanova koju gradi opštinska stambena agencija. Pravo da konkurišu za stanove u ovoj zgradi imaju samo stanovnici Staropazovačke opštine koji nemaju nekretnine u vlasništvu, pre svega mladi bračni parovi, osobe sa invaliditetom i samohrani roditelji. Prva lamela će biti gotova do kraja iduće godine.